Poštovani gledaoci, ovo su vesti televizije Jasenica za 31. maj. Opština Smederevska Palanka je jedna od 99 lokalnih samouprava u Srbiji koja će učestvovati u projektu EU Pro pod patronatom Evropske unije. Projekat se odnosi na razvoj preduzetnika, malih i srednjih preduzeća. Konkurs je otvoren i objavljen je javni poziv koji traje od 1. do 14. juna. Pravo učešća imaju preduzetnici i firme za nabavku opreme i sa konkretnim projektima mogu izaći pred EU Pro koji će im sigurno pomoći u daljem razvoju. Inače, tim povodom organizuju se i informativne sesije u većim centrima u čitavoj Srbiji. Sesija za teritoriju Podunavskog okruga biće organizovana 4. juna u Smederevu. Informacije iz obrazovanja, maturanti gimnazija su se raspustili, to očekuje i maturante srednjih stručnih škola. U fokusu su maturske večeri i polaganje maturskih ispita. Večeras u 19 časova maturanti Palanačke gimnazije imaće svoje matursko veče. Govorimo i o jednoj zanimljivoj inicijativi maturanata učenika 8. razreda Gradske osnovne škole Heroj Ivan Muker. Oni su rešili da ostave trag u ovoj obrazovnoj ustanovi, pa su pokrenuli realizaciju ideje farbanja ograde u dvorištu ove obrazovne ustanove. Ograda prema ulici Vuka Karažića je dobila sasvim nov osvežen izgled u više boja, a maturanti zajedno sa profesorima realizuju ovu ideju. Inače, i enterijer Gradske osnovne škole Heroj Ivan Muker je određen na taj način i uređen jer su oslikani murali u saradnji sa likovnim umetnicima. Kulturno-umetničko društvo Brašević organizuje tradicionalni festival Maza koji je na programu u subotu 2. juna u 19 časova. Ovaj skup i ova manifestacija imaju humanitarni karakter, a očekuje se učešće velikog broja kulturno-umetničkih društava iz čitave Srbije. Danas u 17:30 u biblioteci Milutin Srećković u Smederevskoj Palanci biće održana promocija književno veče romana Kuba književnice Marije Savin iz Beograda. Informacije iz sporta: prvenstvo opštinske jaseničke fudbalske lige je završeno. Fudbaleri Železničara iz Kusatka igraće u višem rangu Podunavskoj okružnoj ligi, dok će drugoplasirana Budućnost iz Ratara igrati u baražu za plasman u taj rang zajedno sa drugoplasiranim ekipama iz Gradske lige Smedereva i Opštinske lige Velike Plane. Do kraja dana očekuje nas sunčano i toplo vreme sa temperaturama oko 30 stepeni. Slični vremenski uslovi i sutra. Poštovani gledaoci, bile su ove vesti televizije Jasenica. Hvala vam na pažnji.